Januar je u znaku prolećnih temperatura, a prolećno vreme usred zime loše utiče na zdravlje, posebno hroničnih bolesnika. Dok starijim sugrađanima ne odgovaraju sunčani dani, mladi se raduju lepom vremenu. Kad bi trebalo ovako do marta negde tamo, najbolje bi bilo. Prijatnije je napolju nego sedeti unutra. Pa ne baš da odgovara, ali ipak mora se podnese. Za moje godine ne odgovara. Lekari hitne pomoći imali su pune ruke posla jer su medicinsku pomoć uglavnom tražili hronični bolesnici, asmatičari kao i ljudi koji imaju srčane tegobe i povišen krvni pritisak. Ipak neuobičajeno toplo vreme tokom zime utiče i na zdrave ljude, pogotovo one koji imaju dijagnozu meteoropata. U ovom vremenskom periodu može da se javi poremećaj sna, zatim nervoza, smanjenje koncentracije. Pre svega učesnicima u saobraćaju trebalo bi da povedu više računa o pridržavanju saobraćajnih propisa, kako to zbog smanjenja koncentracije ne bi dolazilo do teških povreda. Do kraja januara, kao i u prvoj polovini februara, meteorolozi najavljuju period sa dosta padavina, pa se očekuje 65 litara po metru kvadratnom, što će pogodovati usevima. Temperature vazduha će biti od minus 5 do plus 8 stepeni. U dugoročnoj prognozi sinoptičari najavljuju toplo proleće kao i male količine padavina. Prema toj prognozi temperature neće prelaziti više od 8 u toku dana i neće biti niže od minus 5, što znači blaga zima za naše područje. Prognoza koja se dobija, ova dugoročna, je takozvana analogija, a kratkoročna prognoza se izrađuje svakog dana na bazi izmerenih meteoroloških podataka prizemnih. Da se u atmosferi nešto promenilo potvrđuju vremenske prilike. Jaka zima, visoki snežni nanosi zabeleženi su u zemljama u regionu, Sloveniji, Hrvatskoj, u Crnoj Gori već danima padaju jake kiše, a u našoj zemlji temperature vazduha su neuobičajeno visoke. Topla zima u Srbiji obradovaće ljude koji će ove sezone manje para izdvojiti za gas i nabavku drva za ogrev. Najavljene padavine, kiše i sneg mogu doneti i viruse gripa, pa lekari savjetuju kvalitetnu ishranu i adekvatno odevanje.